Vlada je usvojila odluku na osnovu koje će se vršiti raspodjela sredstava u okviru budžeta Tuzlanskog kantona kada je podrška u oblasti sporta u pitanju. Sama odluka je visine 2.100.000 konvertibilnih maraka koja će biti tretirana u narednom periodu kroz nekako naša 3 javna poziva, 3 programa koji će se realizirati, tako da ćemo imati javni podršku u manifestacijama, odnosno podrška u oblasti sporta u iznosu od 889.000 konvertibilnih maraka. Ono što je bitno istaći jeste da smo mi u odnosu na 2023. godinu povećali iznos za stipendije naših takmičara i nagrade i naših učenika, odnosno predstavnika Školskog sportskog saveza Tuzlanskog kantona, koji su uključeni, odnosno plasirali se na ovim našim malim olimpijskim igrama, odnosno kantonalnim takmičenjima, tako da ćemo dodijeliti značajna sredstva i po ovom pozivu, odnosno na osnovu postignutih rezultata. Ono što je novina u našoj odluci za 2024. godinu jeste da su kriteriji jasno, precizno i nedvosmisleno definisali. Tako da ćemo vrednovati, odnosno broj članova takmičara koji se takmiči u određenim sportskim društvima, odnosno koji treniraju, broj sati trenažnog procesa koji se zadovoljava, odnosno u ovim našim sportskim centrima. Kada je u pitanju infrastruktura, taj dio imamo 759.000 konvertibilnih maraka. Kroz taj dio ćemo imati podršku drugim nivoima vlasti u iznosu od 409.000 konvertibilnih maraka. Ove godine smo uveli po prvi put, otkako postoji resorno ministarstvo, dvostepenost odlučivanju, tako da će naši korisnici koji budu nezadovoljni odlukom komisije imati pravo prigovora nadležnom ministarstvu, odnosno da će odluka ministra biti drugostepena i konačna. U tom dijelu. Mi u narednom periodu svakako očekujemo objavljivanje javnih poziva i ono što nam je bitno svakako da ćemo uspostaviti saradnju između svih naših korisnika, te da naši korisnici imaju mogućnost poziva za bilo kakva pitanja. Mi kao ministarstvo i resor stojimo na raspolaganju, a svakako ćemo organizirati dan podrške korisnicima u narednom periodu prije same objave javnog poziva.